Ono što je sigurno jeste da većina opozicionih partija neće biti u skupštinskim klupama za dva dana. Nemaju svi u opoziciji isti uslov za povratak u skupštinu. Socijaldemokrate i Bošnjaci čekaju odluku Ustavnog suda o sjednici parlamenta koja je održana 28. decembra, a u DPS-u idu korak dalje i najavljuju da će podnijeti inicijativu za ocjenu ustavnosti svih zakona ako budu usvojeni na ponovljenoj sjednici 20. januara. Mi nećemo učestvovati u radu Skupštine jer ne smatramo da Skupština u ovom trenutku, odnosno nova parlamentarna većina, imaju 41, a već smatramo da imaju 40 poslanika. To što smo donijeli odluku jeste, odnosi se na sjednicu koja je na programu 20. januara. Dakle, mi očekujemo da će se najkasnije možda do kraja januara oglasiti Ustavni sud. I negdje smatramo da se može ići u tu varijantu da se postigne dogovor davanja kvoruma, odnosno postizanja, nespornog postizanja kvoruma na sjednicama na kojima bi se usvojili samo oni zakoni koji su sistemski neupitni i koji su zaista neophodni. U SDP-u, kako nam je rečeno, još nisu odlučili da li će prisustvovati sjednici 20. januara. Čekaju odluku predsjednika Skupštine kojem su jutros uputili predlog za prevazilaženje nesuglasica. Da pomognemo u ostvarivanju kvoruma ukoliko su oni spremni da priznaju greške i da se te greške isprave. Znači, vrlo jasno nudimo većinu, nudimo spremnost da naši poslanici daju kvorum ukoliko postoji u parlamentarnoj većini spremnost da se vrate korak unazad i da ispravimo sve greške koje su posljedice nezakonitog rada. U Demokratskom frontu, međutim, smatraju da onaj dio opozicije koji čeka odluku Ustavnog suda neće brzo u skupštinske klupe, jer te odluke neće biti u skorije vrijeme, što će, kako kažu, usloviti nove probleme. Ustavni sud praktično nema većinu za odlučivanje i da ne može da donese nikakvu odluku, prema tome to bi značilo praktično da se oni neće vraćati do kraja mandata koji je 4 godine, ako se budu držali tog principa. A ne mogu opet s druge strane da budu izabrani nove sudije bez dvotrećinske većine za koju su oni potrebni. Tako da ne vjerujem da je u pitanju princip čisto politika. I demokrate i URA smatraju da je odluka opozicije neprincipijelna i politička, te da je neodgovorna prema državi i građanima. Sve ovo u stvari vidimo kao jedan vid nesnalaženja Demokratske partije socijalista u opozicionim klupama i smatramo ove njihove postupke jednim ishitrenim i nepromišljenim djelovanjem. Naš bojkot parlamenta je bio politički odgovor na kriminalnu krađu na izborima, dok se ovdje radi isključivo o uskopartijskim interesima. Opravdanost naše bojkota parlamenta su najbolje ocijenili građani 30. augusta. Podsjetimo, predsjednik države Milo Đukanović vratio je na razmatranje 6 zakona koji su usvojeni na sjednici 28. decembra 2020. Poslanici opozicije tvrde da sjednica od 28. decembra nije legitimna jer nije postojao kvorum, jer se, kako su tada naveli, poslanica vladajuće većine uključila putem videolinka. Anđela Šestović, Prva televizija.